saobraćajnoj nesreći koja se jutros oko 7 sati dogodila na putu Šabac-Valjevo, poginula jedna osoba, a tri su teško povređene. Kako se saznaje, nesreća se dogodila u Matijevcu, a u sudaru teretnog i putničkog vozila na mesto je poginuo vozač MM, star 70 godina. Razlog nesreće u kojoj je stradao MM bit će poznat nakon istrage koja je u toku. Saobraćaj se na ovoj deonici odvijao usporeno, neizmenično propuštanjem vozila. Uprava saobraćajne policije apeluje na građane da odgovornim ponašanjem u saobraćaju i poštovanjem propisa daju doprinos očuvanju bezbednosti saobraćaja na srpskim putevima.